Sve institucije na nivou BiH trebalo je da odgovore na 38 pitanja kako bi se provjerilo u kojoj mjeri na svojim web stranicama objavljuju podatke o radu. Od 74 institucije, njih 44 je popunilo upitnik, dok se 30 nije uključilo u istraživanje. Rezultati pokazuju da 44 institucije na nivou BiH prosječno ispunjavaju standarde transparentnosti od 64%. Rekao bih da su lideri u proaktivnoj transparentnosti, dakle, Direkcija za evropske integracije, Agencija za statistiku, Agencija za visoko obrazovanje i, naravno, Ured za reformu javne uprave. Dakle, mi smo svojim primjerom od početka htjeli da pokažemo da se mogu sve informacije objavljivati koje su od interesa za građane. Od budžetskih informacija, zaposlenih, strukture zaposlenih, plata, primanja po svakom osnovu, postupaka javne nabavke, ugovora. Dakle, sve ono što na neki način vlast još uvijek na svim nivoima, rekao bi, nerado radi. Od 30 BH institucija koje nisu popunile upitnik o transparentnosti, većina je ignorisala poziv, a neki su se sakrili iza zakona o zaštiti ličnih podataka, koji većina institucija, namjerno ili ne, pogrešno tumači. U Kancelariji za reformu javne uprave smatraju da je zbog toga neophodno donijeti kvalitetniji zakon o slobodi pristupa informacijama. Problem je i što neke institucije, posebno na entitetskom nivou, slijede instrukcije stranačkih lidera, a ne slovo zakona. Generalno govoreći, stranke ne ohrabruju ovaj proces i različiti nivoji vlasti se ponašaju različito. Mi smo inicirali i ostale nivoje vlasti da se uključe u taj proces. Trebalo je napraviti akcione planove. Tri nivoa vlasti su, dakle, napravili akcioni plan, Savjet ministara, Vlada federacije, Vlada Brčkog distrikta, Vlada Republike Srpske nije usvojila akcioni plan, nije provela jedan važan segment pri donošenju akcionog plana, to je saradnja sa organizacijama civilnog društva, a to je kasnije rezultiralo da nemaju rezultate u proaktivnoj transparentnosti. Cilj istraživanja Kancelarije za reformu javne uprave je da transparentnost rada institucija postane zakonska obaveza, a ne dobra volja institucija ili pojedinaca u njima. Građani moraju imati jasan uvid u to šta i kako rade institucije, posebno kada je u pitanju financijsko poslovanje, javne nabavke i sl., jer su budžetska sredstva institucija u stvari sredstva svih građana.